Generalna skupština Ujedinjenih nacija je 1990. godine ustanovila 1. mart kao svjetski dan civilne zaštite, a Međunarodna organizacija za civilnu odbranu promoviše rad službi civilne zaštite širom svijeta i ukazuje na njihov značaj i saradnju i potrebu solidarnosti u zajedničkoj borbi. Sektor za varene situacije Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije uz vatrogasno-spasilačke jedinice formirao je još i 111 specijalizovanih jedinica civilne zaštite za poslove zaštite i spašavanja u Republici Srbiji. Osnovnu obuku prošlo je 2857 pripadnika koji su raspoređeni u specijalizovane jedinice civilne zaštite, a pored gašenja požara osposobljeni za rad na vodi i pod vodom, pružanje prve pomoći, radiološku, hemijsku i biološku zaštitu, kao i spašavanje iz ruševina i zbrinjavanje ugroženih.